Takmičari karate kluba Perfekt iz Zenice nastupili su na 20. karate kupu Lukavac 2020. Na turniru je nastupilo 180 takmičara iz 23 kluba. Klub iz Zenice je predstavljalo 7 takmičara u 13 kategorija. Takmičari Perfekta osvojili su 9 medalja, a najbolje nastupe imali su Cogo Hana, Kadragić Amna, Cimiratić Hena i Bošnjak Merijem. Bošnjak Merijem je ostvarila i najbolji plasman, osvojivši srebrnu medalju u kategoriji kate do 7 godina i zlatnu medalju u kategoriji kate 8 godina. U planu je klubsko polaganje u subotu 26. ovog mjeseca, te u oktobru organizovanje kola Lige Zeničko-Dobojskog kantona i krajem oktobra učešće na turniru 4. Mavaši kup u Sarajevu. Na ovom turniru nastupilo i dvoje takmičara karate kluba Čelik. Emina Šećerbegović osvojila je zlatnu medalju u kategoriji juniorke borbe plus 59 kg. Emina je počela pripreme za federalno i državno prvenstvo koje će se održati u oktobru i novembru ove godine i od nje se očekuje dobar rezultat na ovim prvenstvima. Džejna Džaferbegović je nastupila u kategoriji seniorke Open apsolutna kategorija gdje je u finalu poražena te se je morala zadovoljiti drugim mjestom i srebrnom medaljom. Turnir se održao u skladu s aktualnim naredbama i preporukama u vezi čuvanja zdravlja izdatih od strane kriznog štaba Bosne i Hercegovine i u dobroj organizaciji karate kluba Sensei. U novoj polusezoni slijede turniri na kojima se mogu da ispoštuju naredbe federalnog ministarstva vezano za zdravlje i sigurnost učesnika, poručili su iz karate kluba Čelik Zenica. Za Sport Info, Nedžad Glibo.